Pažljivo smo, poštovani gledaoci, birali ko će nam biti gost nakon odluke Ustavnog suda i nije bilo dileme. Odlučili smo se za Denisa Bećirovića, narodnog poslanika. Prvo da ga pozdravimo pa da kažemo zašto. Dobro večer, Denis. Pozdrav vama, pozdrav svim gledaocima Face televizije. Denis Bećirović je prvi, mi to pamtimo, drugi svi zaboravljaju, nakon odluke u Skupštini RS-a u državnom parlamentu ukazao na opasnosti održavanja referenduma. Tek nekih mjesec dana kasnije su državni organi i lideri reagovali. Tada su, jesu se malo podsmjehivali tome, to je tvoje reakcije u parlamentu. A 19. jula, dakle, nekoliko dana nakon raspisivanja referenduma u entitetu RS, javno sam na sjednici državnog parlamenta tražio da napravimo vanrednu sjednicu i da zaustavimo taj jedan grubi antidejtonski, antiustavni i nelegalni referendum koji razara ustavni poredak ove zemlje. Nažalost, svi su ćutali. Kompletan vladajući establishment. Znamo. Trebalo im je gotovo mjesec dana da shvate o čemu je riječ i onda je počelo na sve strane da pljušti u vezi sa referendumom. Denise, kako si ti tu, koju si opasnost sada prepoznao, koja je to sada nakon odluke suda i nakon ovakve odlučnosti vrha RS-a da ipak referendum održi nakon odluke Ustavnog suda? Moramo ozbiljnu stvar analizirati. Treba je nazvati direktno. Mislim da sada, ako budemo išli u širine i to nego ono, je li to opasno, je li to kraj Daytona, je li to sukob, je li to što Tadić govori, ogroman otpor nekoga, to je najvratnije. Moramo ljudima objasniti čemu se zaista radi. Neki kažu ovo je predizborno pitanje. Ono ima predizbornu dimenziju jer se događa u vrijeme predizborne kampanje. Ali riječ je o tome da ako taj referendum se provede i ako njegove posljedice počnu trajati poslije izbora, onda svi valjda znamo da to nije samo predizborno pitanje. Već. Ja sam javno na sjednici državnog parlamenta rekao da je 15. jula ispaljena referendumska raketa u srce Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tim referendumom i sa postavljenim pitanjem želi se srušiti kontinuitet države Bosne i Hercegovine, koji je zacrtan jasno i u članu 1 Ustava Bosne i Hercegovine i u članu 12 Ustava Bosne i Hercegovine. Tim referendumom želi se potpuno poništiti član 6 Ustava države koji govori Ustavnom sudu, jer su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine prema Dejtonu i Ustavu konačne i obavezujuće. Ponavljam, konačne i obavezujuće. Ako je ovim insistiranim i održavanjem, pa i samom odlukom o referendumu Skupštine RS-a, dokinut unilateralno, jednostrano Dejton, zašto to niko ne kaže? Ako je, je li? Dakle, ostalo je još 9-10 dana da se zaustavi ovaj najteži udar na Dejtonski mirovni sporazum od njegovog potpisivanja. Ovo nije verbalni udar, ovo je prvi institucionalni pokušaj unilateralnog napuštanja Dejtonskog mirovnog sporazuma od strane organa BH entiteta RS. To se mora zaustaviti. Ne možete Dejtonski mirovni sporazum posmatrati kao švedski sto i uzimati sa njega šta hoćete i odbacivati. Čitav Dejtonski mirovni sporazum je jedan kompleksan mirovni sporazum koji ne možete parcijalno tumačiti. On ima svoju cjelovitu arhitekturu i on se u cijelosti mora provoditi. Šta misliš, šta će se sada desiti? Evo, prve su reakcije rukovodstva RS-a, ali i opozicije, entitetske opozicije, da ćemo poslije sa gospodinom Krsmanovićem šta on misli, ima i nove informacije i to, ali evo, da se zadržimo na vrhu RS-a, na Dodiku i na insistiranju. Hoće li održati i da li ga neko može spriječiti? Da objasnim našim gledalcima, nakon odluke Ustavnog suda, jedini ko može da spriječi održavanje referenduma je visoki predstavnik da ga zabrani da koriste bonske ovlasti. Ali tu ima li prostor za tužilaštvo? Naravno da prije svega treba da reaguje visoki predstavnik jer su njegove ovlasti jasno propisane aneksom 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma. A kada bi trebao da reaguje? Odmah sada? On je već trebao da reaguje. Zatim, tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ono ima svoje nadležnosti da čuva suverenitet i ustavni poredak države. A ovo je, i na koncu, a ovo je i ustavni sud. Rušenje ustavnog poredka? Nema nikakve dileme. Ako vi pravite entitetski referendum o pitanju koje se tiče čitave Bosne i Hercegovine, ako pravite referendum o konačnim i obavezujućim odlukama Ustavnog suda, pa valjda svi znamo kuda to vodi i šta je to. Međutim, da budemo precizni i jasni, neki to vole da sakrivaju od ljudi.
Milorad Dodik je obična marioneta i sitan igrač u ovoj priči. Čije? Arhitekte, projektanti i nalogodavci ovih referendumskih aktivnosti su u Beogradu. Ja ne znam šta još treba da se dogodi u ovoj zemlji da to zvanične vlasti shvati, ali i pojedinci iz međunarodne zajednice. Šta to ne shvataju zvanične vlasti? Ne shvataju izgleda ništa. Sjetite se, evo, da malo vratimo film. Kada su iz Beograda uhapsili Iliju Jurišića, kada su bile potjernice protiv Ganića i Divjaka, šta je tada Aleksandar Vučić rekao? Doslovce, ja se ne mogu miješati u rad pravosudnih organa Srbije. Kada je naš Ustavni sud donio u novembru odluku, on je došao ovde 9. januara da prkosi odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Je li to moguće? Da li Vojvodina može da kaže ne poštujemo odluku Ustavnog suda Srbije? Ne može. Kakvi su to dvostruki aršini? Kako mi nasjedamo na tu politiku? Kako više možemo prihvatati takvu politiku? To je pravo pitanje. Šta je to u Sarajevu što se vodi kao politika? Preciznije nju nazvati Sarajevskom, a ne Bosansko-Hercegovačkom. Odluka vladajuće politike trenutne je broj jedan politički amaterizam. Ljudi uopšte ne znaju o čemu izgleda riječ. Pitanje kontinuiteta je jako važno i krupno pitanje. Velikosrpska politika je jednom 1918. prevarila sve južne Slavene na pitanju kontinuiteta. Tada, kada se stvarala prva Jugoslavija, država Slovenaca, Hrvata i Srba se ujedinila s Kraljevinom Srbijom i stvorila prvu Jugoslaviju. I nakon prvodecembarskog akta, 29 dana poslije, Skupština Kraljevine Srbije, koja uopšte nije više postojala, je ratificirala prvodecembarski akt, a država Slovenaca, Hrvata i Srba, to je dakle prostor Slovenija, Hrvatska, Bosna i Vojvodina, to nije učinila. I oni su poslije toga u svojim pravnim tumačenjima tvrdili da je prva Jugoslavija proširena Kraljevina Srbija. Evo, 98 godina poslije ponovo igraju na kartu kontinuiteta. Pokušavaju da ovim referendumom betoniraju i cementiraju suludu i pravnu i politički tezu. A to je da, kako kažu, da je državnost takozvane RS iz 92. starija od države Bosne i Hercegovine koja ima svoje hiljadugodišnje postojanje. Pa to je van svake pameti. Misliš da tužilaštvo je hrabro i preko koga, da li preko SIPE, bi moglo da zaštiti ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine i prekošenje, rušenje Dejtona ustava hapšenjem Dodika? Kako bi to uopšte moglo da se desi? Ja moram reći da i koristim priliku večeras i kod vas da javno pozovem sve organe u ovoj zemlji da svako radi svoj dio posla. Sudstvo svoj, zakonodavna vlast svoj, izvršna vlast svoj, međunarodna zajednica također radi svoj dio posla, jer ima vrlo jasne nadležnosti u Bosni i Hercegovini. Dakle, svi imaju svoju obavezu i niko ne može biti amnestiran od svog dijela odgovornosti u Bosni i Hercegovini. I bilježiš neke svoje događaje, bilježim i ja šta neki drugi izjavljuju, neke tako. Jake rečenice, ali koje ne prolaze ovdje, pa čak i potenciram u CDU. Da li je tačno da na jednom skupu, to ste negdje rekao, ali to je tako negdje diskretno bilo. U Italiji, čini mi se, politički lidera iz Bosne i Hercegovine, ili tako, možda predsjedništvo, vođa državnog parlamenta, da je Dodik nešto govorio malo i o ratu. Ja ću to sada prvi put javno reći u ovoj emisiji. Dakle, 27. novembra 2011. na skupu u Kadenabi u Italiji, gdje smo bili prisutni mi, čelnici državnog parlamenta u to vrijeme, članovi predsjedništva, lideri političkih stranaka. Dodik je javno, bila je prisutna Doris Pak, pojedini evropski zvančnici, rekao treba ukinuti sud, treba ukinuti tužilaštvo, treba ukinuti vojsku Bosne i Hercegovine, a onda je uputio poruku koju očigledno mi jako neozbiljno shvatamo. On je tada rekao ako Republika Srpska krene u odcjepljenje, citiram, Bošnjaci nemaju oružja da nas u tome zaustave. Ja mislim da tu destruktivnu snagu kod Dodika i onih koji podržavaju Dodika mi previše podcjenjujemo. Ja mislim da je stvar ozbiljna i da bi bilo dobro da se sve one pro-bosansko-hercegovačke demokratske snage u ovoj zemlji napokon uozbilje. Ko da ih uozbilje? Upućivao se poziv čak da se napravi i nad stranački front, skupi to, ko bi to trebalo?
Ja sam još prije 4 godine i evo sad opet sam ponovio u avgustu javno uputio poziv liderima stranaka koje su podržale jedini legalan referendum u istoriji ove zemlje, to je referendum za cjelovitu i nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu, održan 29. februara i 1. marta 1992. godine, da napokon svi sjednu u zastoj i da počnu razgovarati kako zaštititi suverenitet i državnost Bosne i Hercegovine. Vrag je odnio šalu. Projektanti rušenja Bosne i Hercegovine rade. Oni imaju resurse, imaju i projekte i očigledno imaju izvođače radova. Mi te činjenice evidentno nismo svjesni. Moja ideja je da napokon shvatimo da država Bosne i Hercegovine mora biti na prvom mjestu. Sve drugo je manje bitno od države, jer država znači glavu na ramenima svim ljudima u ovoj zemlji. To ljudi moraju napokon da